Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su D.O. zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i neovlašćeno držanje opojnih droga. Prilikom pretresa njegove kuće na području Stare Pazove, policija je u dvorištu pronašla 11 biljaka visine do 2 metra, suve delove biljke i 30 semenki za koje se sumnja da je indijska konoplja, a u sobi 4,4 grama belog praha za koji se sumnja da je opojna droga amfetamin, pištolj sa okvirom i 5 metaka. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su trojicu vozača koji su pod dejstvom alkohola učinili prekršaj nasilnička vožnja. U Inđiji je iz saobraćaja isključen 44-godišnji vozač Golfa sa 2,23 promila alkohola u organizmu, a u Novoj Pazovi 48-godišnjak koji je upravljao Opelom sa 2,7 promila alkohola. Nakon zadržavanja svi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana došao je u Beograd, gde se sastao sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić preneo je danas u razgovoru u Beogradu sa specijalnim predstavnikom Miroslavom Lajčakom da je veoma zabrinut zbog razvoja događaja na Kosovu i Metohiji i plana Prištine da okupira sever pokrajine i protera Srbe. Ovaj sastanak je i deo priprema za nastavak političkog dijaloga u Briselu. Miroslav Lajčak se na marginama Bledskog foruma sastao sa Albinom Kurtijem i najavio nastavak pregovora na najvišem nivou već u septembru. Ovo je treća poseta Lajčaka Beogradu ovog leta. U junu je smirivanje tenzije u južnoj pokrajini od obe strane tražio zajedno sa američkim izaslanikom Gabrielom Escobarom. Od septembra ove godine na šalterima Laste učenici i radnici vadit će nove mesečne karte sa QR kodovima. Ovim novim karticama olakšat će se njihovo izdavanje i upotreba u javnom prevozu. Nove legitimacije su pojednostavljene i liče na lične karte. Lasta je kupila jedan novi softver koji ubrzava celu proceduru izdavanja. Đak dolazi sa overenim kartom na šalter. Slikanje i vađenje nove legitimacije traje 2-3 minuta. Ova legitimacija važi tokom cele godine i nema potrebe da se obnavlja. Samo očitavanje i ulazak na peron biće putem QR koda. Ono što je potrebno jeste da đaci prilikom dolaska u Lastu donesu jednu fotografiju koja se prilaže uz karton kako bi imali dokaz o prebivalištu. Cena mesečne karte za učenike u prvoj zoni je 1275 dinara, u drugoj je 1440. U septembru dodatni trošak je 400 dinara za karton za legitimaciju. Mesečna karta za radnike je 4.220 dinara u prvoj zoni, odnosno 5.720 dinara u drugoj zoni. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje sutra, poslednjeg dana avgusta, 20. akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi. Akcija dobrovoljnog davanja krvi odvijaće se ispred opštine u transfuziomobilu od 8 do 14 časova. Zalihe svih krvnih grupa su na minimumu, te se pozivaju svi humani ljudi da se odazovu ovoj akciji i da pomognu onima kojima je to najpotrebnije. Zalihe krvi nisu dovoljne da bi se mi osjećali sigurno i bezbedno. U deficitu su krvna grupa A i nulta sa RH pozitivnim i negativnim faktorom. Svi građani koji se osjećaju zdravo i jesu zdravi, a imaju između 18 i 65 godina, mogu biti dobrovoljni davaoci. A ono što je bitno jeste da nisu ni na kakvoj terapiji najmanje 72 sata pre davanja krvi. Važno je i da jedu pre davanja krvi. Na ovu akciju će se odazvati veliki broj odbojkašica jedinstva, rekla je Jasna
Jasna Petrović-Živković, stručna saradnica Crvenog krsta. Vreme sutra promenljivo, oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljevinom, naročito u zapadnim i centralnim krajevima, dok će se uglavnom suvo vreme zadržati samo na jugoistoku Srbije. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.